Dragi ljudi, vjerojatno znate da Europska unija do 2035. planira potpuno zabraniti proizvodnju benzinskih i dizel motora. I to je u stvari jedno potpuno licemjerstvo i ludilo koje Europska unija provodi. Naravno da se trebamo brinuti o planeti Zemlji, to uopće nije sporno, ali imamo cijeli sustav koji ne valja. Dakle, električni automobili su jako skupi. Ogromna većina građana ne može ih se priuštiti. Cijeli sustav punionica nije dostatan. Što s recikliranjem baterija i šteti koje onda i baterije nanose cijelom okolišu i prirodi. Puno je putno tu još drugih pitanja koje su za neke teme o kojima tek treba razgovarati. A onda s druge strane Ursula von der Leyen putuje na sastanak 50 km udaljen s avionom. A klimatski aktivisti poput Leonardo DiCaprio ljetuju na svojim glomaznim jahturinama, a onda ljude pozivaju da bicikliraju i da se voze biciklama. I to je to licemjerstvo elita koje od naroda traže nešto kako bi narod trebao živjeti, a onda oni žive potpuno drugačije. I narod jednostavno se mora otrijezniti, podići razinu svoje svijesti i shvatiti da je sva moć i sloboda u stvari u našim rukama i ne dopustiti da nam nameću neke sulude ideologije, sulude agende, zelene politike, u stvari za kojih nije priča zaštite planete, nego je priča milijarda i milijarda koje se ponovno trebaju okretati. Uvijek je samo profit. I kad se prati trag novca, onda bude sasvim jasnije što se tu u pozadini događa i kakve igre se igraju. Pa evo, dragi ljudi, nadam se da ćemo uskoro progledati i da im nećemo dopustiti da nam nameću sve ono što nam oni žele nametnuti.